Šta su Turci želeli da poruče Grcima posle ovoga? Ministar odbrane Grčke bio je u helikopteru kada ih je presreo turski F-16. Turski vojni avion ušao je u grčki vazdušni prostor i približio se helikopteru u kojem su bili ministar odbrane Grčke i načelnik generalštaba Konstantinos Floros. Kako prenosi ANA agencija, turski lovac F-16 preleteo je preko ostrva Inuses na visini od 1000 metara i tom prilikom uznemirio helikopter sa grčkim zvaničnicima. Nakon toga, isti avion je preleteo preko ostrva Agatonisi na nešto većoj visini. Grčki ministar i načelnik generalštaba obilazili su vojne položaje u Inusesu, Agatonisiju i Farmakonisiju. Dva turska F-16 preletela iznad grčkog ostrva, Grci odmah presreli i oterali. Dva turska borbena aviona danas su prekršila atinski region informacija o letu FIR i preleteli iznad grčkog ostrva Farmakonisi oko 2 popodne na visini od 6,62 km. Grčki avioni su prepoznali i presreli turske borbene avione F-16 prema međunarodnim pravilima, saopštio je Generalštab Helenske nacionalne odbrane, a prenela agencija ANA.